U prostorijama Instituta za povrtarstvo Smederevska Palanka, Privredno društvo Centar za strna žita i razvoj sela iz Kragujevca i Institut za povrtarstvo zaključili su ugovor o naučnoj i poslovno-tehničkoj saradnji. Ugovore su potpisali vršilac dužnosti i direktora centra dr. Zorica Jestrović i direktor instituta prof. dr. Nenad Đurić. Sporazumom su temeljno razrađeni i pravci buduće saradnje dveju ustanova koje će se naročito odnositi na promociju i popularizaciju naučno-istraživačkih aktivnosti u javnosti. Prilikom potpisivanja ugovora konkretno je dogovoreno učešće Instituta za povrtarstvo iz Smederevske Palanke u aktivnostima koje organizuje Centar za strna žita i razvoj sela u okviru projekta Šumadijske igre i prigodnog kviza koji se tom prilikom održava. Institut za povrtarstvo Smederevska Palanka je tim povodom za pobednike obezbedio prigodne nagrade.